Drugo poluvrijeme sada kreće. Messi šutira, Messi! Opet sjajna odbrana. Igra izvoza. Gdje Messi šutira, Messi 1:0 je! 1:0 protiv Athletic Bilbao na Camp Nou, 48. minut. Sjajno. Messi napada igrača i sjajna odbrana. Gledajte navijače. Messi prolazi, Messi šutira 2:0. Šta se događa? Athletic Bilbao, ja mislim da sada nema šanse. Messi je postigao 2 gola. Jedan u 48. minutu, drugi u 55. Ponovo uzela loptu. Barcelona, Rakitic dribling. Lopta se odla do Pedro 3:0. Šta se dešava? Sjajne odbrane Pedra. Neymar, kakav šut iz vrlo teške pozicije. Rakitic, zašto nije šutnuo? Nema veze, vodimo i dalje 2:0. Sada je Suseta prolazi. Jeste, 3:1 je. Suseta postigao taj gol. Messi šutira, Messi nije uspio da da gol. Messi, blokiran je njegov šut. Lopta za Messi, Messi za Pedro. U sred gola je uštao, Pedro je branio to odmah. Ide.
će dobio ono Pedro za Busquetsa. Busquets šutira, nije uspio i penal je. Penal je na rezultatu 3:1. Messi će to da izvede. Vidi, ako promašim, ne krivite me. Desi se. Idemo. Šutira Messi. Messi pogađa. 4:1. Da li možemo dati 5 golova u ovoj utakmici protiv Athletic Bilbao? Ide Busquets, kupi tu loptu. Lopta sada ide za Messija. Sjajno. Mislio je pas u Forda dati Pedru, ali nije to uspjelo. Ide Messi. Kako je to prošao Messi? Ali zadnji igrač, zadnji dribling je izgubio. Sada kontra. Athletic Bilbao, sjajan napad. Centar šut, ali offside. Sjajna lopta za Messija. Kupi to Eray Zoz. Kraj utakmice. Ljudi, bit će 2 klipa. Ja sam svidio ovaj klip. Ako vam se svidio, ostavite like. Subscribeujte se na kanal. Podijelite kanal sa svojim drugovima. I vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!